Tema Svjetskog dana dijabetesa i Svjetskog mjeseca dijabetesa 2018. i 2019. godine je porodica i dijabetes. Cilj dvogodišnje kampanje je podići svijest o utjecaju koji dijabetes ima na porodicu. Ključno je promovisati ulogu porodice u praćenju njezi, prevenciji i edukaciji o dijabetesu. Zato je Dom zdravlja Tuzla u mjesnoj zajednici Slatina i na još dvije lokacije u gradu organizovao akcije besplatnog mjerenja krvnog pritiska i šećera u krvi. Ove akcije su vrlo dobre, pošto narod sav ne može da stigne tamo u Dom zdravlja da izmeri šećer i pritisak, i mi imamo vrlo dobru saradnju sa Domom zdravlja. Oni se njama uvijek obrate kad mogu i dođe, a to je i dobro i za penzionere i za građanstvo. Rana dijagnoza i liječenje su ključni za sprječavanje komplikacija dijabetesa i postizanje što boljih rezultata u liječenju i što kasnije pojavi komplikacija, a zato je nužno redovno kontrolisati nivo šećera u krvi. Zahvaljujući donatorima, Dom zdravlja Tuzla danas je registrovanim dijabetičarima uručio aparate za mjerenje šećera u krvi. Puno mi ovo znači, inače pridržajem se, pijem lijekove, vodim računa o ishrani. Dobila sam ovaj aparat, zahvalna sam, drago mi je da kontrolišem svoj šećer i tako. Preko 425 miliona ljudi u svijetu trenutno živi sa dijabetesom. Većina ovih slučajeva je dijabetes tipa 2, koji se može pravilno tretirati i bolesti držati pod kontrolom kroz redovnu fizičku aktivnost, zdravu i uravnoteženu ishranu, promociju zdravog životnog okruženja i podršku porodice. Procjenjuje se da jedna od dvije osobe koje trenutno žive sa dijabetesom tipa 2 nema postavljenu dijagnozu, zato je važno reagovati na prve simptome. Pojačana potreba za hranom, česta glad, pojačano mokrenje, pojačana potreba za tečnošću. Znači, i možemo reći slobodno da je to veliki gubitak na težini. Znači, jednostavno osoba primijeti da gubi na težini, da se događaju neki od ovih simptoma, što je svakako razlog da se obrati svom porodičnom ljekaru, gdje će se naravno prekontrolisati nivo šećera u krvi i poduzeti potrebne mjere koje za to trebaju. Prema procjenama Internacionalne dijabetes fondacije, prevalenca šećerne bolesti u Europi u starosnoj grupi od 20 do 79 godina dostigla je 9,1%. Međutim, starosna granica se pomira, te sve više mladih oboljeva od dijabetesa. Pa ipak, ako je suditi po današnjim akcijama, kako Doma zdravlja, tako i Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, odziv mladih i uopšte interes za ove akcije veoma su slabi. Moramo reći da uglavnom se odaziva starija populacija, mladi se ne odazivaju toliko, da li zato što misle da ne mogu oboliti. Međutim, mi trebamo reći da dijabetes se dijeli u dvije kategorije, tip 1 koji pogađa omladinu i djecu i tip 2 koji pogađa starije i gojazne osobe, tako da je itekako moguće da se dijabetes pojavi u dječjoj dobi. Kao što sam rekla, samo dobra prevencija može dati dobre rezultate i mi to pokušavamo danas da postignemo. Svjetski dan borbe protiv dijabetesa obilježava se od 1991. godine, a utemeljile su ga Međunarodna federacija dijabetičara i Svjetska zdravstvena organizacija. Za dan borbe protiv dijabetesa izabran je dan rođenja Sir Frederika Bantinga, medicinskog naučnika koji je bio jedan od pronalazača inzulina i prvi koji je primijenio lijek na ljudima.